Braćo, obzirom da je u toku upis onih koji žele da budu ove godine Allahovi gosti, dakle upis za hađ koji traje do 27. Ramazana ili 2. jula, današnja hutba je zajednička hutba vezana za ovu islamsku dužnost. Islam i kuća Islama se temeli na 5 stubova, a to su šehadet, namaz, Ramazan, zekjat i hač. I onaj ko poruši jednu od ovih 5 temeljnih stvari, može porušiti kuću Islama. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Islam je sagrađen od 5 stubova: svjedočenje da nema drugog Boga sem Allaha, da je Muhammed Allahov poslanik, klanjati 5 dnevnih namaza, postiti mjesec Ramazan, zekja davati i hadž obaviti. Sve ostalo što je Allah uzvišeni naredio nama od ibadeta predstavlja nešto što uljepšava tu kuću Islama, predstavlja zidove te kuće. I što više budeš činio ibadeta i praktikovao ono što je Allah naredio, sve više ćeš i lepše uljepšati svoju kuću Islama. Hadž je 5. stup Islama. I kada se prevede, hadž znači zanijetiti, a u terminologiji hadž predstavlja nijet da se obiđe Kaaba u određenom vremenskom periodu radi obavljanja određenih, dakle, hadžijskih obreda. Hadž je naređen 9. godine po hidžri. Allah uzvišeni kaže u Kur'anu, naređujući hadž, kaže: Bismillahirrahmanirrahim, walillahi 'alan nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Ljudi su radi Allaha dužni hodočastiti Kaabu oni koji su u mogućnosti. Ibrahim alejselam je vjerovjesnik koji je sagradio Kaabu i on je molio Allaha uzvišenog da ljudima omili Kaabu. Kaže uzvišeni stvoritelj, Bismillahirrahmanirrahim, govoreći o dovi koju je Ibrahim alejselam upućivao, kaže: Fej'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Učini da srca nekih ljudi čeznu da, dakle, za Kaabom, i da čeznu da obiđu Allahovu dželešanu kuću Bejtullah. Allah uzvišeni je Ibrahimu alejhisselam ukabulio ovu dovu. I mi danas vidimo da milioni ljudi, da njihova srca čeznu da odu na hač. I doista pogrešno je mišljenje onih ljudi koji govore: ima vremena za mene, još je meni rano da odem na hač. Ko ti garantuje da će sljedeće godine moći otići na hač? Ko ti garantuje da ćeš doživjeti starost? Ili čujemo one, posebno omladinu, koja kaže: kada ostarim ja ću otići na hač. Ne, ovo razmišljanje je pogrešno. Onog momenta kada ispuniš uslove fizičke i materijalne prirode, dužan si odmah da obaviš ovu vjersku dužnost. Mnogobrojni su hadisi koji govore o vrijednosti hadža. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada je jednoga dana upitan koje djelo je najvrednije kod Allaha, pa je Allahov poslanik rekao:
vjerovanje u Allaha i njegovog poslanika, a nakon toga ispravno obavljen hadž. Amr ibn As, prije nego što je prihvatio islam, žestoko se borio protiv muslimana i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada je htio prihvatiti islam, Allahov poslanik mu je pružio ruku, a on je izmakao svoju ruku i rekao, kaže, imam jedan uslov, prije nego što prihvatim islam, o Allahov poslaniče, imam jedan uslov. Pa je Allahov poslanik rekao, reci o Amre, o čemu se radi, a on je rekao, imam uslov prije nego što prihvatim islam, da mi garantuješ da mi je Allah oprostio sve ono što je bilo. Sve ono što sam činio, što sam se borio protiv islama, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i muslimana. Pa mu je Allahov poslanik na to rekao, o Amre, zar nisi čuo da islam briše sve ono što je bilo prije? Dakle, osoba koja prihvati islam, sve što je ranije bilo se briše. O Amre, zar nisi čuo, onaj ko obavi hadž, sve ono što je bilo prije toga također se briše. Kaže u pitanju Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji hadž je najbolji kod Allaha uzvišenog? Pa je Allahov poslanik rekao, onaj hadž gdje hadžija glasno izgovara tekbire i telbiju riječi lebejk Allahumme lebejk, odazivam ti se Allahu, odazivam. Također Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nema druge nagrade za ispravno obavljen hadž do dženneta. Također Allahov poslanik kaže, men hađa falam yarfuz walam yafsuq raja'a ka yawmin waladathu ummuhu, onaj ko obavi hadž pa pritom ne bude griješio i bude se čuvao bestidnog govora, rđavog govora, kaže, vratit će se čist od grijeha kao onoga dana kada ga je majka rodila. Kolika je obaveza hađa, braćo, govore nam mnogobrojni primjeri gdje su ashabi posticali na ovo. Kaže, Omer ali Allahu an je govorio, kaže, htio sam da pošaljem ljude u sve krajeve hilafeta naše zemlje, kaže, i da propišem džiziju, porez, onima koji su imali mogućnosti da odu na hadž, a nisu to uradili. Kaže Omer, zatim žestoko nastavlja, kaže, govori za takve, kaže, oni nisu muslimani, zaista oni nisu muslimani. U drugoj verziji se navodi, kaže, da onaj koji je u mogućnosti da obavi hadž, a nije to učinio, kaže, neka preseli kako hoće, hoće da preseli kao jevrej ili kao kršćanin. Braćo, poseban je doživljaj za vrijeme obreda hađa. To je nešto što čovjek može samo doživjeti. Kada se nađeš u džamiju Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znaj da je to tvoj stvarni susret sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. I kada budeš kraj mezara Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, trebaš mu nazvati selam i znaj da će ti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prema vjerodostojnim hadisima odgovoriti na taj selam imenujući baš tebe, odgovarajući baš tebi, spominjući baš tvoje ime. Zatim između mimbera sa kojeg je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem držao hutbe i mezara, dakle to je jedan prostor koji se zove Revda, to je mjesto gdje su klanjali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, i tu kada budeš spuštao svoje čelo, znaj da ćeš spustiti čelo na mjestu
gdje je spuštao sa svoje čelo Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada prvi put ugledaš Kjabu, kada uputiš Allahu dobu, znaj da se ta doba ne odbija. Dakle, kada prvi put uživo ugledaš Kjabu, uputiš Allahu dobu, znaj da se ta doba ne odbija. Zatim, u jednom uglu imamo Hadžel Esved, crni kamen, za kojeg Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je to jedan od džennetskih kamenja i da ga je Džebrail donio iz dženneta. Zatim imamo vodu Zemzem, o kojoj smo govorili više puta, da se ona pije za ono za što čovjek zanijeti. Kaže Šafija radijallahu anhu, kaže, pili smo vodu Zemzem da nam Allah snije to, da nam Allah poveća znanje, a bolje da smo pili vodu Zemzem da nam Allah poveća iman. Dakle, voda Zemzem se pije za ono što se dakle nanijeti. Znaj, kada budeš 9. dana boravio na Arefatu, znaj da je to dan u kojem ti Allah neće odbiti dole. I znaj, kada se budeš vraćao sa Arefata, da si čist od grijeha kao onoga dana kada te je majka rodila. To je ono u što svaki hadžija treba, dakle, čvrsto da vjeruje. I prvo što možeš učiniti, prvu pogrešku koju možeš učiniti, jeste da pomisliš da ti Allah uzvišeni nije oprostio, da ti Allah uzvišeni nije oprostio grijehe. Zatim imamo na Mini 3 džemreta gdje se bacaju kamenčići, gdje što simbolizira događaj koji se desio između Ibrahima alejhiselama i njegovog sina Ismaila, kada mu je Allah naredio da žrtvuje, da zakolje svog sina, pa je došao šejtan želeći da ubaci vesvesu, fitnu Ibrahimu alejhiselam, Ismailu i njegovoj majci. Pa je došao na jedno mjesto i rekao Ibrahimu, zar ćeš ubiti svoga sina? Pa ga je Ibrahim a.s. gađao kamenčićima. To je simbolika, dakle, kamenovanja šejtana. I nakon to kamenovanje simbolizira da od tog momenta si objavio rat šejtanu i da ćeš se boriti protiv njega sve dok budeš na ovome svijetu. Zatim na drugome mjestu je šejtan došao i rekao majci Ismailovoj, Ibrahim će zaklati tvoga sina, zar ćeš dozvoliti da zakolje tvoga sina? Pa je i ona isto učinila, kađala je, kamenovala je šejtana na jednom mjestu. Pa je zatim šejtan došao Ismailu i rekao mu, kaže, tvoj otac će te zaklati, tvoj otac će te ubiti. Pa ga je Ismail alejhiselam, dakle, kamenovao. I to je simbolika dakle, bacanja kamenčića. Imamo mnogo primjera onih ljudi koji imaju materijalnih mogućnosti i zdravi su, ali nemaju žene da odu na hač. Ovi hadisi i ove prijetnje se posebno vežu za takve ljude. Oni koji su u mogućnosti materijalno i fizički ne trebaju ništa čekati, već trebaju, dakle, odmah dakle, izvršiti ovu dužnost, peti, dakle, krunu Islama. Molim Allaha uzvišenog da nas uputi na pravi put, molimo njega uzvišenog da očisti naše srca, molimo njega uzvišenog da onima koji su nijetili da ove godine odu na hač, molimo njega uzvišenog da izvrše ovu dužnost i da Allah uzvišeni bude zadovoljan sa njima, da se vrate čisti od grijeha kao onoga dana kada ih je majka rodila. Molimo njega uzvišenog da se smiluje našim umrlima. Molimo njega uzvišenog da nas uvede u džennet, u društvu poslanika, šehida i dobrih ljudi. Wa hasunallahu kerefika dimnul je to društvo. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تعالى وتبارك في لفظ كلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام